Demokratska partija socijalista optužuje Novu srpsku demokratiju da stoji iza medijskih natpisa o tome da je budvanski DPS 2008. godine poklonio milionsku imovinu fudbalskog kluba Mogran Darku Šariću, koji se tereti za šverc droge i pranje novca. Iz Nove, međutim, odgovaraju da je takva ocjena proizvod, kako kažu, impresivne mašte i dodaju da nemaju nikakve veze ni sa Šarićem, ni pisanjem medija o njemu. DPS, međutim, poziva sve koji imaju dokaze o povezanosti Šarića sa tom strankom da dostave dokaze nadležnim organima. I u Novoj smatraju da bi bilo dobro da tužilac samoinicijativno ispita neki slučaj, a ne da, kako navode, čekaju rezultate istrage medija i nevladinih organizacija. Demokratska partija socijalista oštro demantuje pisanje štampe o tome da je direktor fudbalskog kluba Mogran i funkcioner DPS-a Boro Lazović 2008. godine poklonio milionsku imovinu tog kluba Darku Šariću, kom se sudi za šverc droge i pranje novca. Štampa se poziva na istraživanje mreže za afirmaciju nevladinog sektora i OCCRP-a, u kom se navodi da je Lazović prepisao imovinu kluba na Boška Krlovića, koji je, kako navode, bio zadužen za ravnanje terena Mograna, a u stvari je, kako tvrde, bio samo paravan za tajni dogovor sa Šarićem. Budalaštine, ako imaju sad na osnovu istraživačkog novinarstva dokaze, znaju se adrese. Prvo treba ipak kontaminirati javnost. Znate, majku kara, snahi prigovara, pokušavaju da nametanjem, serviranjem na osnovu istraživačkog novinarstva, serviranjem novih i novih afera, sve na teret DPS-a i uloge Šarića u svemu tome, da odmaknu priču od nespornih činjenica. Vuković kaže, iza svega stoji Nova srpska demokratija. Iz te partije odgovaraju da nemaju ništa sa ovom pričom. Impresivna je mašta po kojoj Nova srpska demokratija vedri i oblači. Voljeli bismo da imamo takav uticaj da odlučujemo i u međunarodnoj zajednici. Nije baš te snage, nešto smo skromniji, ali razumijemo potrebu kolega iz DPS-a da za sve što ih snađe, a često ih snalazi, optuže Novu srpsku demokratiju. Nemamo nikakve veze ni sa Darkom Šarićem, ni sa pisanjima u vezi Darka Šarića. Štampa je objavila i da je policija 2011. zaplijenila dokumentaciju o prenosu prava zemljišta i započela istragu. Ni 3 godine nakon što je navodno istraga završena i izvještaj proslijeđen tužilaštvu, nema odluke o podizanju optužnica. Ja sam uvijek za to da se da šansa nekome da dokaže kako i nije tako. Problem je, međutim, ističe Danilović, to što, kako kaže, državni tužilac ništa ne radi samoinicijativno. Ovdje se uglavnom sačeka da neko drugi odradi neki predistražni postupak, pa onda istražni organi, odnosno tužilac, kaže dajte mi te dokaze. Bili bismo presrećni da jednom konačno državni tužilac bude brži od svih medija, od svih nevladinih organizacija. I Vukovića smo pitali da li misli da bi ovim slučajem trebalo da se pozabave nadležni organi. Ja ne mislim oko ovoga ništa. Posebno cijenim javnost koja je više puna glava tog nezavisnog medija i tog istraživačkog novinarstva. Bog nas sačuvao daljih dana i godina od takve demonstracije slobodne javne riječi. U objavljenom tekstu se navodi da je dio spornog zemljišta nacionalizovan nakon Drugog svjetskog rata, nakon čega je država 2004. donijela zakon kojim se dozvoljava vraćanje neiskorišćenog zemljišta. Potom su porodice pokrenule postupke za vraćanje svoje imovine, koji još nisu okončani.